Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite novosti Srpske televizije. Na samom početku da pogledamo najvažnije vijesti. Nakon 11 godina nezavisnosti Crna Gora je podijeljena, posvađana pred bankrotom i dužničkim ropstvom, saopštio je lider pokreta za promjene i poslanik Demokratskog fronta Nebojša Medojević. U ponoć je na Kosovu i Metohiji istekao rok za predaju lista za parlamentarne izbore 11. juna. Mandatar za sastav makedonske vlade započeo razgovore o podršci i principima funkcionisanja vlade. Zagrebački maturanti proslavili poslednji dan škole, tradicija postala i veličanje fašizma. Iranski predsjednik Hasan Rohani zvanično je pobjedio na predsjedničkim izborima. Nakon 11 godina nezavisnosti Crna Gora je podijeljena, posvađana pred bankrotom i dužničkim ropstvom, sa polovinom stanovništva suočenog sa siromaštvom, sa paralisanim političkim sistemom, progonom najjače opozicione grupacije DF, sukobima unutar vladajućeg režima, ratom narkokartela. Saopštio je lider pokreta za promjene i poslanik demokratskog fronta Nebojša Medojević režim koji je 27 godina pljačkao državu i narod, razarao institucije, dijelio i svađao Crnu Goru, proizvodio neprijatelje i služio samo svojim ličnim interesima, umjesto da teži ka konsenzusu, pokazuje spremnost da državne organe stavi u funkciju odbrane vlasti po svaku cijenu, uništavajući osnovne mehanizme za stabilnost zemlje, prije svega demokratiju i povjerenje u institucije, kazao je poslanik demokratskog fronta Medojević tvrdi da je država na prek savjetnici sada su potrebne državničke i vizionarske odluke. Zato je neophodno da se u Crnoj Gori otvori dijalog o postizanju nacionalnog konsenzusa o miru i stabilnosti koji bi stvorio pretpostavke za mirno i demokratsko rješenje krize. Konsenzus se mora zasnivati na dvije osnovne pretpostavke. Prvo, organizovanje prvih fer i slobodnih izbora i drugo, puno garantovanje svih prava svima po najvišim međunarodnim standardima. Konsenzus zasnovan na demokratiji i poštovanju svih ljudskih nacionalnih i manjinskih prava i sloboda je jedini put da Crna Gora sačuva svoj građanski karakter, teritorijalni integritet i suverenitet, kazao je Medojević. On smatra da je zato hitni početak dijaloga o vitalnim nacionalnim interesima i mirnom političkom rješenju krize, nužnost i odgovornost svih političkih struktura u Crnoj Gori. Nakon 11 godina vrijeme da stare podjele omraze ostavimo istoričarima, I da svu snagu i energiju pameti i patriotizam nacije usmjerimo u stvaranje boljeg i pravednijeg života za sve. Čeka nas ogroman posao. Nema predaje. Živjela slobodna i demokratska Crna Gora, naša zajednička kuća za sve, zaključio je Medojević. O socijalističkoj narodnoj partiji uvijek će se jedino odlučivati unutar stranke, poručila je potpredsjednica SMP-a Danila Pavićević i kazala da se sinhronizovanim napadima i harangom stvara zabuna o paralelnim odborima ili partijskim podjelama. Ona je poručila da je SMP demokratska partija, tako da će mimo ilaženja ili različita mišljenja uvijek postojati. Dom zdravlja Podgorica u prazničnim danima u ponedeljak 22. maja i utorak 23. maja 2017. godine građanima će pružati zdravstvenu zaštitu u objektima Blok 5, Nova Varoš, Konik, Tuzi i Zeta. Izabrani doktori za odrasle radit će u zdravstvenim objektima Blok 5, Nova Varoš i Konik od 7 do 21 sat, dok će izabrani doktori za djecu raditi u zdravstvenom objektu Nova Varoš non stop 24 sata dnevno, navodi se u saopštenju. Tokom prazničnih dana u domovima zdravlja Tuzi i Zeta zdravstvena zaštita pružat će se od 7 do 15 sati. Centar za laboratorijsku diagnostiku u bloku 5 radit će svih dana praznika od 7 do 21 sat saopšteno iz Doma zdravlja. Jedinica za patronažu radiće po ustaljenom rasporedu tako da će se i tokom praznika nalozi primati u zdravstvenim objektima blok 5 i konik od 7 do 19 sati, dok će se terapija po nalogu izabranog doktora u stanu pacijenata davati svakoga dana od 7 do 19 sati. U ponoć je na Kosovu i Metohiji istekao rok za predaju lista za parlamentarne izbore 11. juna, a većina stranaka očekala je posljednje minute da Centralnoj izbornoj komisiji preda spisak sa imenima kandidata. Pred biračima je kratka kampanja i izbor između 26 koalicija stranaka i grupa građana. Srbi nastupaju sa pet stranaka i jednom koalicijom sačinjenom od dvije stranke. To je priličan broj s obzirom da Srbi imaju pravo na 10 poslaničkih mandata od 120 koliko ih ima u Kosovskoj skupštini. Većina je čekala posljednji dan za prijavu čije rok istekao noćas. Juče su spiskove sa kandidatima predale Srpska lista, progresivna demokratska stranka, samostalna liberalna stranka, Srpski patriotski savez, Napredna snaga Kosova. Na izborima 11. juna nećemo imati situaciju od prije dvije i po godine kada su Srbi u većini nastupili sa jedinstvenom listom. Prijava partijskih lista Centralnoj izbornoj komisiji protekla je bez problema. Najviše kandidata među srpskim listama imaće srpska lista. U toj listi kažu da oni predstavljaju politički stožer Srba na Kosovu i da će sa 20 kandidata nastaviti da sprovode ideju jedinstvene politike da jedinstvenim nastupom kroz centralne institucije u Prištini poboljšaju život srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Među 20 kandidata srpske liste, 8 je žena i 12 muškaraca. Na listi ima ljekara, pravnika, ekonomista i članova bivših saziva Skupština i vlada. Politika i retorika premijera Aleksandra Vučića i sve što je Srbija radila bili su usmjereni ka stabilnosti čitavog regiona i pokušaju da se pomogne drugim zemljama i da shvate da u Srbiji nemaju protivnika već saveznika. Rekao je ministar za rad, zapošljavanje boračka i socijalna pitanja Srbije Aleksandar Vulin. Nažalost, mislim da politika premijera Vučića često ne nailazi sa druge strane na podršku i veoma rijetko nailazi na iskren odgovor. Rekao je Vulin gostujući na televiziji Pink. Novu vladu Makedonija bi mogla da dobije za desetek dana. Mandatar je započeo razgovore sa liderima ostalih stranaka o podršci i principima funkcionisanja vlade. Dok makedonske arhitekte traže od buduće vlade da ispita projekat Skoplje 2014. koji je napunio grad spomenicima, napravljen je tek prvi korak ka formiranju vlade i bit će ih još dosta, kako je rečeno poslije sastanka Zorana Zajeva i Ali Ahmetija, lidera SDSM-a i partije DUI. Razgovaralo se o principima funkcionisanja budućeg kabineta, ali ne i o resorima, saopšteno je poslije sastanka. Slijede sastanci sa još dvije albanske partije. Partija Besa ima uslov da u vladi ne sjede oni koji su pod istragom specijalnog tužilaštva zbog prisluštivanja. Da li su na stolu i drugi zahtjevi poput jezičke jednakosti, da albansko stanovništvo bude državotvorno, ali i da se raspravlja o grbu i himni, nije poznato. Rok da se vlada formira od dobijanja mandata je 20 dana, ali je Zoran Zaev rekao da mu je potrebno dvostruko kraće vrijeme. U Hrvatskoj maturanti tradicionalno slave posljednji dan škole, a hrvatski portal Upiga piše da je dijelu maturanata iz Zagreba tradicija postala i veličanje fašizma, uzvikivanje ustaških i nacističkih pokliča, kao i slikanje sa desnicom uzdignutom u vazduh. Portal navodi da je grupa od oko 50 maturanata iz nekoliko zagrebačkih škola u centru Hrvatske prestonice, krenula iz Savske ulice ka trgu Bana Jelačića sve vrijeme uzvikujući ustaški poklič za dom spremni a neki od njih su pesnicu podizali u vazduh Iako je upotreba tog pozdrava krivično dijelo, policajci pored kojih je prošla kolona maturanata i pred njima to radila, nisu reagovali bez obzira na to što su na takva dijela dužni da postupaju po službenoj dužnosti, a ne po nečijoj prijavi, navodi portal. Aktuelni predsjednik Irana Hasan Rohani pobjedio je na izborima i time osvojio još jedan mandat na mjestu šefa države. Prenosi AP pozivajući se na podatke Ministarstva unutrašnjih poslova zemlje. Prema informacijama Iranskog ministarstva unutrašnjih poslova, Rohani je osvojio 59 glasova, to jest podržalo ga je 22 miliona i 800 hiljada birača. Najbliži pratilac Ibrahim Raisi je dobio 15 miliona 452 hiljade glasova, oko 39 Na izbore izašlo 40 miliona Iranaca, što je 70% od upisanih birača. Rohani je 2013. godine pobjedio sa 51% glasova birača pri izlaznosti od 73%. Ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država James Mattis izjavio je da je američki predsjednik Donald Trump dao instrukcije Pentagonu da islamsku državu u Siriji navodno zbriše sa lica zemlje, kako bi se spriječilo da se strani borci u redovima islamista vrate kući. Agencija navodi da je nastojanje da se ubije što više džihadista na licu mjesta u mjesto puštanja da izađu iz grada i napada na njih dok bježe, pokazuje da postaje sve hitnije za ustavljanje povratka u Europu i druge oblasti u borbi očvrslih džihadista koji sa sobom nose vojno znanje i ideologiju. Namjera je da se spriječi povratak kući stranih boraca koji su uspjeli da pobjegnu, rekao je Matis. Reuters je ranije prenio da je Matis izjavio da koalicija na čelu sa Sjedinjenim državima opkoljava borce islamske države u njihovim uporištima, taktički se spremajići za početak vojne kampanje u kojoj želi da ih uništi. Najmanje 141 osoba, većinom vojnici lojalni libijskom feldmaršalu Kalifi Haftaru, ubijeno je u napadu na vazdušnu bazu na jugu Libije. Najmanje 141 osoba, većinom vojnici lojalni libijskom feldmaršalu Kalifi Haftaru, ubijeno je u napadu na vazdušnu bazu na jugu Libije. Objavio je potparol Haftarovih snaga Ahmed El Mesmari, prenosi agencija France Press. El Mesmari je naveo da se među žrtvama napada koji su izvele rivalske snage nalaze i civili koji su radili u vazdušnoj bazi Brakal Šati ili su se nalazili u blizini nje. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno, povremeno kiše ili pljusak praćen grmljavinom. Vjetar mjestimično umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 15, a najviša dnevna od 11 do 25 stepeni. U Podgorici promjenjivo oblačno uz uslove za povremenu kišu ili pljusak praćen grmljavinom. Vjetar u drugom dijelu dana umjeren do pojačan sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 15, a najviša dnevna oko 24 stepena. Uvaženi gledaoci, toliko u ovim novostima. Hvala na pažnji i prijatan dan!